Dragi prijatelji, najiskrenije vas pozdravljam i pozivam vas 5. 6. 7. august na jubilarni 30. internacionalni festival ljubavi u Bihaću. U sklopu tri festivalske večeri imat ćete priliku da gledate i da slušate nastupe preko 70 najeminentnijih imena iz Bosne i Hercegovine i regiona. Posebna mi je čast i zadovoljstvo što je direkcija festivala, pored mnogobrojnih mojih kolega koje izuzetno cijenim, poštujem i uvažavam, odlučila da treću noć, to jest 7. svima nama pokloni moj solistički koncert pod nazivom Tako se u Bosni pjeva. Naravno, to će biti sve uživo uz moj band Pink Panther. Puno vas voli, ljubi vaš Nihad Alibegović. Dobro nam došli 5., 6. i 7. august u Bihaću.